Kad se dobro radi pošteno, onda i sreća je tu. Živa istina, kada se također radi dobro, pošteno i mislim da uspjeh ne može izostati. Naš selektor Branko Brnović kad god može, tu prije svega mislim na prijateljske utakmice, poziva neke mlade, darovite igrače i ovi onda debituju. Osim da podsjetim, kod Brnović su debitovali Volkov, Kasalica, Đorđević, Bakić i prošle srijede Kecojević i Gumanović. Sada na debi čeka Miloš Krkotić. On je bio pozvan, bio je na pripremama, ali nije debitovao. Ko je Miloš Krkotić? Nešto ćete više saznati iz sljedećeg razgovora. Evo Miloše, stigao je poziv za reprezentaciju. Vjerujem da ste zadovoljni. Naravno da sam zadovoljen. Posle napornog rada i kvalitetnog rada stigao je taj poziv koji je kruna karijere. Sigurno sam prezadovoljen i presrećen. I sigurno da je to jedna velika satisfakcija za još veći rad i još bolje, da bolje igram, da pružam još bolje partije. I sigurno sam prezadovoljen. Pa dobro, to je tek u stvari početak karijere. Vi imate 25 godina. Već ste dvije godine u Dači, to je moldavski prvoligaš. Trenutno ste drugi na tabeli. Da. Prošle godine smo izgubili titulu u predzadnjem kolu. Bili smo ispod Šerifa bod i kiksali smo. Sad smo trenutno drugi, ali ima još dosta da se igra. Tamo smo glavni kandidati za titulu, mi i Šerif, tako da se nadam da možemo biti prvi do kraja prvenstva. Moldavska liga ima 12 klubova. Koji je sistem takmičenja? Sistem tri kruga ima. Isto kao kod nas. 12 ekipa. Dosta je kvalitetno. Ima puno stranaca. Dosta se ulaže u futbal. Svake godine sve veći i veći kvalitet futbala. Terena ima dosta dobrih. Svi moraju da imaju terene isto sa veštačkom travom. Jer ne možda učestvuješ ako nemaš minimum dva terena. Dobro je, zadovoljan sam. Klima je problem u dobrom dijelu godine, dakle ne igra se na ovim travnatim terenima ako nije se kako treba. Pa ne, ako su kiše, pošto tamo brzo zima dođe, ako su kiše i onda moraš da igraš na veštački teren. Većinom su veštački tereni dobri. Mi imamo dobar, Šerif ima dobar, još 5-6 ekipa ima baš dobre terene. Mi imamo stadion, isto glavni stadion, 20.000 gledalaca, gdje igra reprezentacija, gdje će gostovati crnogorska reprezentacija u martu. Šerif ima, imaju kompleks koji vredi milijardu eura. Imaju 30 terena. Tri terena imaju 1.50, 1.30, 1.20.000 gledalaca. Ima dosta dobrih terena. Recite mi, vi ste već dvije godine tamo, trener vam je Dobrovoljski. Da. Na kojoj ste poziciji? Ste na istoj kojoj ste igrali u Zeti, u Ladincima? Pa, u Zeti sam igrao čas lijevo, čas desno. Tamo igram i za napadača. Ta mi pozicija najviše odgovarala. To sam uvijek volio da igram. Da imam slobodu u igru. Samo sam igrao, a da sad isto trener me isto kao Zetu ponekad vrati na desno, nekad lijevo ako je neki igrač povrijeđen ili nešto, ali uglavnom na sredinu terena mogu sve da igram. Sve igram na sredinu terena. Kako ste počeli? Počeo sam kao špic u mlađim kategorijama u Zeti, po Dragoljuba Đuretića. Tamo sam igrao špic u pionire, u petliće i pionire. Onda Ilija Vukčević je došao, otac Simona Vukčevića, i prebacio me da igram po lijevoj strani. Tu sam igrao sa Zetom u mlađih kategorije, baš dosta uspjeha sam imao. Bio sam prvak 7-8 puta. Igrali smo sa Partizanom, sa Zvijezdom. Gubili na penale. Baš dosta uspjeha smo imali. Moldavi futbal, ne znam kog je kvaliteta. Je li to negdje na nivou ovih bivših jugoslovenskih država ili je jače? Pa, igra se, tvrdo se igra tamo. Dosta sa puno trčanja, sa... Svi su spremni, ima kvalitete, svake godine je sve veći i veći kvalitet, dolaze stranci,
čak ovaj Milsami i Olimpiju, oni imaju po 10 Brazilaca u ekipu. Ima puno crnaca, ima dosta igrača. Ima kvalitete, dobro se igra. Pomenuli ste reprezentaciju, dakle igraće se na stadionu vašem u Kišinjevu. Kakva je moldavska selekcija? Gledali smo neke utakmice, nisu u ovoj konkurenciji u našoj grupi, ipak su izgleda slabiji, ali ništa to ne znači kad se igra. Ne, danas svako igra fudbal, ne možeš protiv nikoga da računaš na sigurne bodove. Tako vidjeli ste, Ukrajina u Kišinjevu ostala bez bodova. Mislim, uzela jedan bod, a očekivali su sva tri. Sigurno da neće biti lako. Sigurno da je Crna Gora mnogo kvalitetnija reprezentacija od Moldavije. Ali oni pogotovo kad igraju na domaći teren, dođe im 20.000 gledalaca. Čim pređu u centar, to oni već skaču. Fanatici su za fudbal. Neće biti lako. Ali sigurno da smo favoriti. Šta će biti najbitnije? Rano je govoriti, ima još 5 mjeseci. Da, u martu je utakmica tamo. Šta će biti tada najbitnije? Kako će tada vrijeme biti? Pa ja, bit će fino, bit će lijepo vrijeme za igru. Tamo je januar, februar, kritično. Najveće temperature su tamo januar i februar. Već posle februara počinje lijepo vrijeme, dolazi. Biće i teren dobar za igru, biće slovice, biće kako treba. Znači, kvalitet je na našoj strani? Da, potpunosti. Recite mi, nastavlja se prvenstvo, Šerif je ipak mali favorit, jel? Pa sad su trenutno oni favoriti, na prvom su mjestu, ali vidjet ćemo, imamo da igramo dva puta sa njima. Dolaze nam, idemo mi njima, tako da ne mora ništa da znači. Prošle godine su do 5 kola pre kraja bili prvi i 3 kola pre kraja mi preuzmemo čelnu poziciju i kao što sam rekao, u posljednjem kolu izgubimo 1-0. Znači, ne možete protiv nikoga da računaš na sigurne bodove. Kući, u gostima, moraš da ti maksimalno skoncentrisan. Pored vas, u vašoj ekipi su još dvojica bivših vaših saigrača, evo i sadašnjih, to su Stjepanović da, i Tumbasević. Igraju? Stjepanović igra sa mnom u Dači, Tumbasević isto bio sa mnom, ali trener nije bio zadovoljan i onda je na pozajmicu. Sad trenutno u Zimbru, ali tamo pruža baš dobre partije, igra, dao je prije neko kolo goje, dao igra dobro baš. Sad se potpuno se vratio i igra, konstantno sad igra. Kišinjev je milionski grad, da. Glavni grad Moldavije. Da, da. Interesovanje za fudbal je za taj klubski fudbal? Pa onako, nije boga mi, nije kao za reprezentativno. Kada je reprezentacija, 10 dana prije ne možeš da dođeš do karte. Čak i kad pun stadion, oko stadiona ima po 10.000 ljudi. A ako na utakmice 1.500-2.000, jedino ako igramo protiv Šerifa, taj derbi, onda dođe 7-8.000 gledalaca. Šerif je u nekakvoj posebnoj situaciji kad igrate tamo, rekli ste mi, treba vam pasaš. Šerif ti raspod udario od Kišinjeva 40 minuta, ali tamo prvi put nisam mogao da vjerujem. Kao uzmi pasaš, ja rekao, zašto će mi pasaš, a ista država, kao uzmi pasaš, treba će ti. I ja uzeo pasaš, vidim na granicu kontrola, a 40 minuta udaljenost. Isto tamo su rublji, nisu leji kao kod nas u Kišinjevu. Tamo je potpuno drugačije to. Isto ovaj Balti, ovaj drugi grad, isto tako, ja ne znam zašto, ali to mi je čudno bilo malo. Ali dalje su u Moldavskoj ligi? Da, a Šerif hoće, evo već 2 godine on traži da igra Ukrajinsku ligu. Ne znam da li će se to ostvariti, ali vidjet ćemo. Vi ste ove godine, mislim, vaša ekipa igrali i Ligu Evrope, ali da. Nijeste prošli u ovu završnicu. Ne, prvo kolo smo, 2 puta smo dobili Celje iz Slovenije, 1-0 kući, 1-0 u gostima i ispali smo od prvaka Švedske, Elfsborg. 1-0 smo ih dobili kući, a izgubili tamo 2-0. Tamo igrali smo na veštački teren. Rekao sam ti, nikad na takav nisam igrao. Nismo se snašli, ali to ćemo fudbal, idemo dalje. Ove godine vam je cilj titul ako se može. Naravno. Dači je uvijek ide na neke najveće. Titula i kup. Kup smo već prošli, polufinale igramo sa Verisom. Ta ekipa je iz druge lige. Oni su dali 48 golova, a nisu primili ni jedan. U 15 kola tamo. I glavni su kandidati za ulazak. Ali vidjet ćemo, fudbal sve je moguće.
Evo da se vratimo reprezentaciji, mi razgovaramo prije utakmice sa Marinom, ne znam da li ćete debitovati, ali u svakom slučaju najvažnije je da ste dobili poziv, da ste tu. Da, pa najvažnije je da sam tu sa ovom grupom igrača, da polako se uklapam sa njima, prvi sam put tu, sigurno sam prezadovoljan. Na selektoru je da odluči da li ću igrati, ja se nadam da ću debitovati. Ako ne ovog puta, drugi put? Naravno, ako ne proti San Marina, možda proti Moldavije.